Pozdrav šestaši, danas ćemo nešto govoriti o grafičkim oznakama i numeriranju. Često prilikom kucanja teksta imamo situacije da imamo nekakva nabrajanja. Evo na primjer da mi treba nam brojiti svjetske kontinente i sad pišemo tekst. Svjetski kontinenti su, stavimo dvije točke i sad bismo mi trebali nabrajati. I sad mi kažemo, evo ga, nabrajamo. Prva stavka, Europa. Upimo Enter, on će, vidimo, dodati ponovno novu istu oznaku, crticu. Odmaknut će malo te crtice i mi nastavljamo dalje pisati. Azija, Afrika, Australija, Sjeverna Amerika, Južna Amerika i Antarktika. U redu. Ali međutim, nekome se ove oznake i ne moraju baš sviđati, pa možda je netko poželio da umjesto ovakvih oznaka, nekakvih grafičkih, budu slovne oznake, na primjer A, B, C, D, E, F ili brojčane oznake pod 1, pod 2, pod 3, pod 4 i 5. Evo, malo ćemo se sa ovim nabrajanjem zabaviti. Znači, stavke koje smo mi nabrojili su ove. Želimo ovo malo oblikovati. Pogledajmo izbornik ovdje. Grafičke oznake, vidite, ovo nam je simbol nekakve grafičke oznake i tu su nekakva nabrajanja. Ako kliknemo na ovu strelicu prema dolje, pojavit će nam se dodatni izbornik. Kakvu mi oznaku želimo? Možda ovu? Vidite kako se automatski mijenja. Možda želimo ovu, još nismo pravu odabrali, ali kad pređemo mišem preko ponuđenih oznaka, on nam prikaže kako će to izgledati u stvarnosti. U redu. Evo ga, vidimo. Možda želimo ovu. Ali možda se vami nijedna od ovih ne sviđa. Onda u tom slučaju mi možemo definirati novu grafičku oznaku gdje on kaže nama hajde daj nam sada novu grafičku oznaku i mi kažemo simbol 3 točke i koju vi grafičku oznaku želite. Jednostavno vi sad nađete kakvu biste vi grafičku oznaku željeli, znači da koristite. Znači umjesto ovih točkica ili ne znam čega. Možda biste željeli ovu strelicu. Ona mi se čini zgodna. I kažemo u redu. Evo vidite kako će to sad gledati. I vidite, sad će ta strelica biti ovdje. E sada, često kad mi imamo nekakva nabrajanja, kao što ovdje imamo kontinente, često unutar Europe treba nam nabrojiti države koje su u Europi. Pa idemo sada nabrojiti. Ali pazite, on nam je ovdje dodao u istu razinu kao što su i kontinenti. To nam baš ne odgovara. Ali neka za sad ostane ovako. Pa ćemo reći BiH, Hrvatska, Srbija, Njemačka, Italija i tako dalje. Nećemo više nabrajati. Ali svi se slažete da ove zemlje koje smo ovdje sad nabrojili, a koje sam ja označio, nekako ipak ne pripadaju istu razinu kao kontinenti. Stoga mi sad trebamo to upravo reći. Znači, ne pripadaju istoj razini. Vidite ovdje izbornik promijeni razinu popisa. Znači, ovo je naša razina prava, vidite. Vidite da je ovo malo u odnosu na ovu razinu uvučeno unutar. A ovo je još više uvučeno unutar. Pa mi ćemo odabrati evo ovu. I vidite sad ovo ljepše izgleda. Znači, tako bismo mi nastavljali popis i u Africi, i u Sjevernoj Americi, i tako dalje. Evo, malo ćemo samo Azija.
Evo rećemo Indija, Kina, Iran. Evo. Naravno da Iran, Kina i Indija ne pripadaju razini kontinenata, stoga ćemo ovdje uraditi sljedeću stvar. Promijenit ćemo razinu popisa, pa ćemo isto kao malo prije za europske zemlje staviti ovu razinu. Nema smisla da za europske zemlje stavimo ovu razinu, a za azijske stavimo neku drugu. Znači istu razinu. U redu. Možda bismo mi sad željeli unutar BiH navoditi nekakve dijelove BiH. Pa evo idemo na primjer napisati Federacija BiH i Republika Srpska. Ali naravno da ovo dvoje ne pripada razini država, stoga moramo njima promijeniti razinu popisa. Sada razina država je ova, sad mi moramo preći na jednu novu razinu, još više uvući unutar. Evo ga. I sad ovaj popis je uređen. Gledajte sada. Ovo su sve bile neke grafičke oznake. Vidimo strelica, ovaj kvadratić, kružić. Ali često mi imamo numeričke oznake A, B, C, pod 1, pod 2, pod 3 i tako dalje. Evo idemo sada ove postojeće oznake koje imamo, a one su numeričke, promijeniti u grafičke. Pa idemo sada označiti od vrha do dna ovih oznaka. I sada kažemo promijeni oznake vidimo ovdje su nam brojevi, numeriranje. Kliknemo ovdje izbornik, koje mi numeriranje želimo. Možda želimo evo ovako, može. I vidimo sada. On je prepoznao da kontinenti su jedna razina i njima je predijelio oznake A, B, C, D, E i tako dalje. Ali s druge strane države, vidimo kako je njima primijenio oznake, isto numeričke brojčane, odnosno rimske, ali opet unutar pojedine države regijama je predijelio slovne oznake. Na takav način mi znači rukujemo sa grafičkim oznakama. Otprilike je to bilo sve za danas i do sljedećeg susreta. Čujemo se.